možemo predstaviti razloge zbog kojih potičete na ovakvu izražaju. Rekli ste stanje u Bosni i Hercegovini, ali i oko mjeri, s malom pobude, ne znam za čega. A nema nikakve dileme da se nalazimo u historijski važnim, dramatičnim vremenima i za sudbinu bošnjačkog naroda i za sudbinu države Bosne i Hercegovine, u kojima otvoreno imamo rehabilitaciju velikosrpskog četničkog političkog projekta i manifestaciju tog projekta kroz drastičnu diskriminaciju, nasilnu srbizaciju i pravoslavizaciju na teritoriji genocidom nastalog Karadžićevog entiteta Republike Srpske, i da čitav niz najava novih događaja zahtijeva ozbiljno političko angažovanje svih Bošnjaka i patriota Bosne i Hercegovine na zaštitu nacionalnog identiteta našeg naroda i naravno na zaštiti jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. U tom kontekstu očito je da postojeće političke strukture nisu uvijek u dovoljnom aktivizmu da odgovore na sve izazove pred kojima se nalazi narod i država. S druge strane, ne postoji jasno određena strateška politika našeg naroda spram budućih događaja, jer mi živimo u vremenu u kome se govori o uspostavi novog svjetskog poretka, u kome se govori o prestruktuiranju odnosa u Evropi pa i u regiji, i ovaj pokret je prvenstveno formiran sa ciljem da okupi sve Bošnjake, sve patriote države Bosne i Hercegovine samo sa jednim ciljem. Na zaštiti i afirmaciji suvereniteta, teritorijalnog integriteta države Bosne i Hercegovine i vrijednosti države Bosne i Hercegovine na svakom njenom pedlju, i sa ciljem da se definiše jedan od najvažnijih strateških ciljeva koji naš narod mora definisati, a to je ukidanjem Karadžićeve genocidom nastale Republike Srpske. Mi smo svjedoci karaktera presude Haškog tribunala u prvostepenom postupku, svjedoci smo ranijih presuda na Međunarodnom sudu pravde u Hagu, svjedoci smo otvorenih pokušaja i zagovaranja da se Republika Srpska afirmiše kao teritorij srpskog naroda sa otvorenim ciljevima njenog odcjepljenja. Naš narod, ova generacija, ima obavezu definisati strateški cilj ukidanje tog entiteta. I mislim da kad govorimo o tom cilju, da dijelimo raspoloženje i težnju svih onih Bošnjaka koji, i svih patriota koji državu doživljavaju Bosnu i Hercegovinu kao svoju jedinu domovinu. Pazite, kad govorimo o strateškim ciljevima, naravno da treba imati i mehanizme i da treba imati varijante kako doći do tog cilja, ali strateški ciljevi se određuju kao dugoročni ciljevi. Podsjetit ću vam da svoje vremeno Albanci, kad su definisali Kosovo kao republika, kao strateški cilj, nisu iznosili konkretne planove kako će to uraditi. Mislim da ukidanje Republike Srpske je obaveza ne samo nas kao patriota i pripadnika većinskog naroda u državi Bosni i Hercegovini, nego je to obaveza međunarodne zajednice, s obzirom da se radi o tvorevni koja je nastala genocidom. Ništa što je nastalo na zločinu, na genocidu po međunarodnom pravu, ne može niti će opstati. Od ovog današnjeg dana ovaj pokret, kao najširi pokret pripadnika svih Bošnjaka, pripadnika različitih političkih stranaka, uz mogućnost, dakle, i kolektivnog članstva i simpatizera i političkih stranaka, će raditi na ostvarivanju ovog cilja i na određen način pariranju onoga što je već počelo. Dakle, odcjepljenje Republike Srpske od države Bosne i Hercegovine u toku. Nepoštivanje sudskih presuda na teritoriji Ustavnog suda, na teritoriji genocidom nastale Republike Srpske, diskriminacija, pokušaj srbizacije i pravoslavizacije, nedozvoljavanje državnih obilježja na teritoriji genocidom nastale Republike Srpske
je očit alarm da mi moramo krenuti u jedne takve cilje. Na današnjem inicijativnom odboru svi prisutni će svojim potpisom se opredijeli da su članovi inicijativnog odbora, bit će definisani i ostali strateški ciljevi koji će biti prezentirani i danas prihvaćeni. Radi se o 10 strateških dugoročnih ciljeva bošnjačkog naroda. Priznaćete da mi u ovom trenutku nemamo takve ciljeve definisane u našem narodu. Ja vam moram iskren biti i reći da sam razgovarao sa mnogo ljudi koji obavljaju najvažnije funkcije u liderstvu i političkom i kulturnom i akademskoj zajednici, pa i vjerskoj zajednici koji u principu svoju politiku zasnijevaju na čekanju da Srbi zavole Bosnu i Hercegovinu, da Hrvati zavole Bosnu i Hercegovinu, da budemo primljeni u NATO, u Evropsku uniju. Ja želim reći da su to samo želje i ja se pridružujem tim željama i mi želimo da što više Srba zavoli Bosnu i Hercegovinu kao svoju domovinu, što veći broj Hrvata zavoli i da budemo primljeni u Evropsku uniju i NATO, ali narod se ne može voditi na bazi želja i čekanja da te neke želje ispuni. Ovim pokretom, ovom inicijativom koja danas počinje i sazivanjem sabora koji ćemo i napraviti u naredni 2 do 3 mjeseca, mi ćemo strateški opredijeliti se za ciljeve, između ostali, među kojima će biti cilj insistiranje na karakteru sukoba koji su bili na tlu naše države, a to je zločin genocida. Niko nema pravo to da umanjuje. Niko nema pravo zarad nekih političkih takozvanih pomirenja govoriti što je bilo, bilo. Nego jedino na istini da je ovdje počinjen najveći ratni zločin, zločin genocida na tlu Evrope poslije Drugog svjetskog rata i na činjenici da je Radovan Karadžić sasvim sigurno najveći ratni zločinac poslije nacističke Njemačke na tlu Evrope, mi možemo graditi budućnost i mir. Mi se nismo ni sa kim svađali, ni kao narod, ni kao država, ni kao patrioti. I ne možemo govoriti ni o kakvom pomirenju. Ne možemo govoriti samo o potrebi da neko taj genocid u ime srpskog naroda prizna i da otvorimo novu strancu kao što je Njemačka, danas prosperitetna, vodeća država, otvorila novu strancu distancirajući se od nacizma. Mi nemamo namjeru miriti se sa onima koji su danas otvoreni sljedbenici Draže Mihajlovića, velikosrpskog četničkog pokreta, kroz historiju protekle 200 godina. Naprotiv, ovaj pokret, danas ćemo mi predložiti, će pokrenuti i obnovu suđenja u Bosni i Hercegovini Draži Mihajloviću za genocid koji je počinjen na tlu ove države i nećemo dozvoliti da neki sudovi u Beogradu friziraju, falsifikuju historiju i da od onih koji su fašistički bili saradnici, kvislinzi, danas izrastaju u takozvane heroje sa čijim se zastavama nesmetno maše područjima gdje počinje genocid samo prije 20 i nešto godina. Evo, mislim da je to dovoljno za početak. Ja vas zamolio da ostanete pratiti skup i da time upotpunite ovu informaciju o formiranju, dakle, i sazivanju sabora bošnjačkog pokreta u narednom periodu. Hvala vam.